Vi ste nakon što ste dakle završili gimnaziju, ste išli, studirali ste teologiju, da. Na, i onda ste zaređeni 85. godine. Da, vidite, već 35. Da, zaredio vas je kardinal Kuharić. Dakle, kakav on je mnogima u Hrvatskoj doista u sjećanju, najboljem i u komunizmu, kako je čuvao istinu crkve i povijesne istine, i u ratu kako je vodio, bio duhovno vodstvo za naš narod. Kako ste ga vi doživjeli kao mladi svećenik? Pa meni je bio on velik autoritet. Mogu to reći da sam ga jako poštivao. I to što se borio za Stepinca, kad je uvijek bilo na 10. veljače prepuna katedrala, i kada je branio u ratu prava našeg naroda i zalagao se, obilazio. Recimo, kad sam ja bio tamo u Hrastovici, onda je bilo slavlje Svetog Lovre i on je došao. On je banao, jednostavno nismo se njemu ni nadali tada, već 91. Da, 91. Znate, je to bilo. To, da, je bilo, to već, bilo, već je gorjelo da, to sve gorjelo, tamo da. Okolo. I on meni kaže, poslije ručka, čuj, aj ti mene vodi Hrastovici, ja hoću vidjeti branitelje naše. Ja sam ga, nemojte uzoriti, to mi se ne čini pametno. Mislim, oni su po nekim podromima, ko zna da ih prvo sazovete, može netko stradati da ovi baš puknu granatu, tamo je baš stradavalo i dan prije i poslije ljudi. I tako da sam onda ga to odgovorio da nije išao, ne znam, čini mi se da se Petrin samo našao s nekim, jer to je bilo i neorganizirano, znate, to je bila jedna i dosta na početku rata, nismo imali ni oružje, ni ništa. Da, jedna konfuzna situacija, ali mislim, veliko srce, ali bez pravog reda, i tako da je to bilo malo i opasno. Ali recimo, ja sam ga volio pozivati baš u tu moščenicu kad sam bio 3 godine tamo na toj prvoj crti, i on je i blagoslovio kapelu kada je bila obnovljena već 92. i dolazio i na krizmu i dolazio je na neko tamo blagoslovedne škole. I tako, vidio sam da ga jako ljudi vole. Evo, to ću reći više nego što sam ga ja volio. Više su ga voljeli moji prognanici, jer njima jako puno značilo da jedan kardinal... Još više nego ste ga vi voljeli. Vi ste pa znate ga voljeli, što ja ću reći, da sam njega zapravo tek pravo zavolio kad sam ga upoznao, kad smo bili susjedi, kad je već bio u mirovini i kad sam došao kao pomoćni biskup gore na Kaptol, u nadbiskupski dvor, i onda smo evo se družili, tako da smo zapravo doručak on nije dolazio, to je, on imao misu u svom apartmanu, imao tamo kapelicu, ali recimo ručak i večeru, tu smo bili redovito, ako nismo bili negdje mi drugi, negdje vani, ali tu smo znali puno pričati, i tad se meni on svidio kao čovjek i kao jedan ponizan pastir, kog sam baš zavolio, mogu reći, tako da mi je drag, i njegova uspomena me više puta hrabri. Pa da.